sada nam dolazi na pozornicu ženska vokalna skupina folklornog ansambla dr. Ante Starčević-Gospić. One se također predstavljaju u kategoriji izvornog pučkog napjeva, program koji izvode na ovoj tugoj noći, izvor voda izvirala, dođi dragi u jabuke rane. Voditeljica Dragica Rogić. Lipa
Ide jesen, ide novo prelo. Na ovoj dugoj noći, na ovoj dugoj noći jesenskoj. Sad će dragi s tamburom kroz selo. Molit ću vas još jedan veliki pljesak za žensku vokalnu skupinu iz Gospića, dr. Ante Starčevića.